Dragi prijatelji, da li ste osjetili u zadnje vrijeme apatiju, umor, razdražljivost, tugu, depresiju, probavne poremećaje, gubitak apetita, sporo varenje ili nadutost? Ako ste prepoznali simptome, onda je to zbog nedostatka vitamina, koji je osnovni faktor u funkcijama nervnog sistema, održava nervni sistem u optimalnom stanju, a u isto vrijeme promoviše mentalno i psihičko zdravlje i ravnotežu. Taj vitamin pripada B kompleksu i zove se tiamin ili vitamin B1. Samo da napomenem, za gledaoce koji su tražili kontakt, omogućili smo besplatne konsultacije putem Vibera i WhatsAppa na ponuđeni telefon, a biljne proizvode možete pogledati putem sajta i linka u opisu ovog videa. Sada je najbolje vrijeme da lajkujete emisiju i zapratite naš kanal. Danas ćemo govoriti o najboljim izvorima vitamina B1 i zdravstvenim efektima ovog vitamina. Vitamin B1 je prvi otkriven od svih vitamina B kompleksa, kad je utvrđeno da ta supstanca može da liječi bolest zvanu beriberi. Funkcije vitamina B1 su sljedeće. Učestvuje u metabolizmu ugljenih hidrata tako što utiče na sagorijevanje ugljenih hidrata, olakšavajući hemijske reakcije pomoću kojih se krajnji proizvod glukoza pretvara u energiju. Vitamin B1 je osnovni faktor u funkcijama nervnog sistema. Održava nervni sistem u optimalnom stanju. Promoviše mentalno i psihičko zdravlje i ravnotežu. Pozitivno utiče na rast i razvoj organizma. Proizvodnja masnih kiselina i sterola zavisi od ovog vitamina. Nedostatak može dovesti do različitih simptoma, kao što su nervni poremećaji, apatija, umor, razdražljivost, neuravnoteženost, depresija, probavni poremećaj kao što su gubitak apetita, sporo varenje i zatvor, poremećaj cirkulacije kao što je zatajenje srca. Vitamin B1 je veoma rasprostranjen u prirodi. Sve voće, žitarice, naročito integralne i povrće ga sadrži. Bijeli šećer i bijelo brašno nemaju vitamina B1. Ishrana zasnovana na povrću i voću, žitaricama, obilno zadovoljava potrebe organizma za ovim vitaminom. Najbolji izvori vitamina B1 su sjemenke suncokreta, pšenične klice, integralne žitarice, pivski kvasac i brazilski orah. Preporučuje se u sljedećim stanjima: nervni poremećaj, zavisnost prema nikotinu, drogama i alkoholu. Brazilski orah bogat je proteinima, jer sadrži 14,3% proteina, vitaminom E i mineralima, kao što su fosfor, magnezijum, kalcijum i gvožđe. Brazilski orah je značajan zbog vitamina B1. Jedino pšenične klice, kvasac, zrno suncokreta i kikiriki sadrže više ovog vitamina. Zbog ovakvog sastava, brazilski orah se preporučuje u slučaju nervnih poremećaja, kao što su depresije, gubitka pamćenja i loše koncentracije. Osobe koje žele da prestanu sa pušenjem, trebalo bi da u svoju ishranu uključe brazilski orah zbog povoljnog uticaja vitamina B1 na nervni sistem. Pšenična klica ili embrion zrna, iz kojeg isklijava novi klas pšenice, čini 25% zrna i sadrži sve supstance neophodne za rast biljke. Ona je najbogatija hranjivim sastojcima i sadrži proteine u procentu 23,2% koji imaju dovoljno lizina, pa su stoga kompletniji od onih koji se nalazi u glutenu. Osnovne masne kiseline se nalaze u procentu od 9,72%, kao što su linolenska i alfa-linolenska kiselina, odnosno omega-3 masne kiseline. Sadrži vitamine grupe B1, B2, B6, niacin, folate i vitamin E. U klici se nalazi 3/4 cjelokupnih zaliha vitamina B i E iz cijelog zrna. Sadrži minerale, naročito fosfor, magnezijum, gvožđe i druge elemente u tragovima. Klice sadrže enzime, antioksidanse, kao što su superoksid dismutaza i oktakosonal. Ova supstanca se nalazi u pšeničnoj klici i njenom ulju, a u manjim količinama i u ulju nekih sjemenki. Dokazano je da povećava kondiciju te je naročito korisna za sportiste. 100 grama pšeničnih klica ili 10 supenih kašika zadovoljava preporučenu dnevnu dozu vitamina B, folata, vitamina E, fosfora i mangana. Klice su korisne kod poremećaja koji zahtijevaju dodatne doze vitamina B, kao što je umor, depresija, stres, nervoza.
Vitamin E podstiče stvaranje sperme i ovulaciju. Studija koju je sproveo Francuski nacionalni institut za zdravstvena i medicinska istraživanja u Marseju pokazuje da konzumiranje 20 do 30 grama pšeničnih klica dnevno tokom 4 mjeseca smanjuje LDL ili loši holesterol za 15%, a trigliceride za 11%. Zbog svog antioksidantnog dejstva zaustavlja degenerativne ćelijske procese, kao što su rak debelog crijeva, aterosklerozu i usporava starenje. 4 do 5 supenih kašika pšeničnih klica dnevno smanjuje nivo glukoze kod dijabetičara, time i potrebu za insulinom. Ovo dejstvo se pripisuje udruženom djelovanju vitamina B1 i E, kojima obiluju pšenične klice. Klice se preporučuju sportistima i studentima pod pojačanim intelektualnim naporom. Sljedeća biljka koja sadrži dosta vitamina B1 jeste suncokret. Suncokretovo sjeme je najbolji izvor vitamina B i E, antioksidanata važnih za zdravlje, koji imaju ulogu u sprječavanju bolesti vezanih za oštećenje ćelija, prije svega kancera i bolesti srca. Suncokret razređuje krv i sprječava nastajanje tromba, a krvne sudove čisti od naslaga, tako da je veoma djelotvoran kod ateroskleroze, angine pectoris, tromboze, proširenih vena i drugih kardiovaskularnih bolesti. Pored toga, suncokret snižava nivo LDL ili loše holesterola u krvi, dok nivo dobrog holesterola ostaje isti, što utiče na sniženje povišenog krvnog pritiska. U dijetoterapijama kod kardiovaskularnih bolesti suncokret treba da bude sastavni dio jelovnika. Suncokret također treba redovno da konzumiraju i osobe s bolestima kostiju, kao što je osteoporoza, osteomalacija, reumatoidni artritis ili neka druga. Napete, nervozne, anksiozne, depresivne i osobe s tegobama predmenstrualnog sindroma vjerovatno već znaju da popravlja raspoloženje i ublažava napetost. Osobe s psihološkim poremećajima također imaju veliku korist od suncokreta. Osobe koje se bave intelektualnim radom, studenti i osobe čiji je rad opterećen stresom, treba redovno da konzumiraju suncokret, jer doprinosi poboljšanju moždanih funkcija. U suncokretu gvožđe je prisutno u količini od 7 mg, što je skoro 50% dnevnih potreba za ovim mineralom. Zato se preporučuje osobama koje pate od anemije. Kod bolesti organa za varenje, koje su praćene oštećenjima sluzokoži, kao što su čir na želucu i 12-palačnom crijevu, ulcerozni kolitis, hemoroidi i druge, djeluje veoma blagotvorno. Sjeme suncokreta sadrži selen, koji je poznat po tome što igra važnu ulogu u prevenciji raka. Sjemenke suncokreta sadrže snažne antioksidanse, vitamin E i selen. Antioksidansi imaju sposobnost neutralizacije štetnih slobodnih radikala i na taj način štite organizam od brojnih degenerativnih bolesti, poput srčanih i malignih oboljenja. Sjemenke suncokreta utiču na zdravlje kardiovaskularnog sistema. Djeluju na dva načina. Pune su vitamina E, koji je vrlo važan za srce, a također imaju dobar utjecaj na sniženje holesterola i masnoća u krvi. Smatra se da tokoferoli, glavni elementi vitamina E, imaju snažnu ulogu u sprječavanju bolesti koje su u vezi sa starenjem, kao što su rak i bolesti srca. Ove sjemenke također imaju mnogo magnezijuma, koji je važan za zdravlje krvnog sistema. Suncokret je posebno bogat vitaminom B, koji osigurava obnovu oštećenih ćelija i izgradnju novih. Osim toga, poboljšava metabolizam jer osigurava energiju u tijelu, jača imunitet, a preporučuje se i trudnicama. Dragi prijatelji, neprocjenjive su zdravstvene koristi ovih nutrijenata na cijeli organizam, zato vam predlažem da ih koristite. Posebno vam preporučujem Immunoplex paket hrane, koji možete vidjeti ovdje, a u stvari predstavlja jednu izuzetnu kombinaciju žitarica, mahunarki, povrća i voća. Kada pogledamo unutrašnjost ovog paketa, vidjet ćemo da se tu nalaze specijalni paketići za svaki dan. Kao što vidite ovdje, skrobni dan ili tiraminski dan ili likopenski dan, koji u stvari predstavljaju dominaciju aminokiselina koji se nalaze u ovim specijalnim paketićima. Svaki ovaj paketić predstavlja hranu za jedan dan, ukoliko 2 osobe koriste. Zato vam preporučujem da ukoliko niste u mogućnosti da svakoga dana pripremate hranu po programu ishrane ili po planu ishrane,
da naručite ovaj paket koji, zahvaljujući uputstvu koji se ovdje nalazi i pripremi hrane koju možete da vidite na našem sajtu, omogućava vam da kvalitetno pripremate hranu i da se hranite 20 dana. Garantovano dolazi do smanjenja holesterola za 10 do 15%, kao i triglicerida. Naši pacijenti su bili posebno zadovoljni uticajem paketa hrane Immunoplex na kontrolisanje tjelesne težine, odnosno na smanjenje tjelesne težine, kao i na podizanje imuniteta. Priznaćete da u ovim hladnim zimskim danima je veoma bitno da koristite kvalitetnu hranu, hranu koja vam može podići imunitet i zaštiti vas od različitih virusnih, bakterijskih i drugih bolesti. Hvala vam što svakoga dana gledate naše emisije, što lajkujete emisiju i preporučujete vašim prijateljima.